Brutalno premlaćivanje novinara BN televizije Vladimira Kovačevića dobilo je karakterizaciju slučaja na koju se odmah i sumnjalo. Neko je pokušao da ga ubije u nedjelju kasno uveče na ulazu u stambenu zgradu u kojoj živi, i to nakon što se vraćao sa radnog zadatka sa Trga Krajine, saopštili su iz okružnog tužilaštva Banja Luka. Na osnovu dosadašnjih preduzetih mjera i radnje od strane dežurnog tužioca okružnog javnog tužilaštva Banja Luka i policijskih službenika policijske uprave Banja Luka, napad na novinara Vladimira Kovačevića od strane za sada dva nepoznata lica bit će kvalifikovan kao krivično djelo pokušaja ubistva iz člana 124 stav 1 u vezi sa članom 22 Krivičnog zakonika Republike Srpske. Tužilac je naredio policijskim službenicima da preduzmu sve neophodne mjere na rasvjetljavanju ovog slučaja. Iz Centra javne bezbjednosti Banja Luka je saopšteno da je saslušano već više od 20 osoba, te da su pronađeni dokazi koji će poslužiti u istrazi. Nakon zaprimljene prijave od nedjelje 26. avgusta da su dva nepoznata maskirana lica nanijela povrede 36-godišnjim novinaru BN televizije, preduzimaju se mjere na utvrđivanju alibija i provjeravaju se informacije do kojih se dolazi u operativnom radu. Pripadnici policije nastavljaju sa intenzivnim preduzimanjem operativnih i istražnih radnji sve dok se krivično djelo ne rasvijetli i ne identifikuju izvršioci. Naš novinar Vladimir Kovačević nam je potvrdio da se danas osjeća dobro, ali da je zadržan na bolničkom liječenju. Kako su potvrdili iz kliničkog centra, sutra će mu biti ponovljen i CT nalaz glave. Vladimira Kovačevića su brutalno pretukla dvojica za sada nepoznatih muškaraca, i to metalnim šipkama na razvlačenje u banjalučkom naselju Obilićevo.